Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge intenzivno tokom ove 2021. godine radi na suzbijanju borbe protiv pandemije. Ono što svakako imamo niz aktivnosti kada je riječ o pandemiji, ali neizostavana je aktivnost zadnjih nekoliko sedmica, a to je svakako plan vakcinacije. Od 19. januara, kada se formirala nova vlast, počela sa funkcionisanjem, mi smo u roku od nekoliko dana usvojili plan vakcinacije. Nakon toga izašao je plan, operativni plan vakcinacije. Naravno, neizostavna je tema dolaska vakcina u Bosnu i Hercegovinu. Bitno je istaknuti da je Odjeljenje za zdravstvo, odnosno vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, je učinila sve, isplatila sve svoje obaveze prema COVAX mehanizmu, za kojeg smo smatrali da je jedino siguran i odgovoran procenat načina isporuke vakcine prema Bosni i Hercegovini. Nažalost, prve doze vakcina su uveliko u prvom kvartalu kasle. Imali smo najave da će one biti početkom prvog kvartala, ali su prve doze u Bosnu i Hercegovini došle već krajem prvog kvartala, odnosno krajem mjeseca marta. Odjeljenje za zdravstvo učinilo sve da započne aktivnosti sa vakcinacijom i već sada možemo konstatovati da plan vakcinacije, provedbe plan vakcinacije ide, da smo u sklopu prve faze nekoliko podgrupa uspješno realizovali, a to su prije svega zdravstveni radnici koji rade u COVID ambulantama, trijažnim ambulantama, COVID odjeljenjima, hiruškim granama, kao i drugi zdravstveni profesionalci u sklopu javne zdravstvene ustanove. Naredna podfaza s kojima smo se svakako suočili u toku realizacije jeste da vakcinišemo zdravstvene radnike u privatnom sektoru, zatim pacijente na hemodijalizi, kao i štićenike u staračkim domovima. U paralelno s tim aktivnostima mi smo pustili i omogućili građanima Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine da mogu se prijaviti za vakcinaciju putem besplatnog info broja 0800 31004, u kojem rukovodi i upravlja Crveni križ Krst Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Bitno je istaknuti da u samo nekoliko dana, svega tri radna dana, na taj broj je upućeno preko 60.000 poziva, a evidentirano je preko 2.500 lica koja su iskazala svoju zainteresovanost za vakcinaciju. S tim u vezi moramo istaknuti da radno vrijeme našeg call centra je od 9 sati do 16 sati, da po operateru treba nekih u prosjeku 3 minute da bi se odgovorilo na sva pitanja i evidentirala ta prijava. Nakon toga moramo istaknuti da ukupno od samog uspostave pozivnog centra radi 6 osoba i da bi mi odgovorili zadatku da u svakom trenutku kad nazove može se primiti poziv, naša lokalna zajednica treba da ima preko 1000 operatera, što je naravno izvodljivo. Prema našim izračunima u prosjeku je trebalo jednom korisniku nekih 20-ak, preko 20 poziva da bi ostvario ili se prijavio. Naravno, neki su imali više, neki manje sreće, da su neki možda i svega prvi, drugi ili peti put ostvarili poziv i prijavili se na vakcinaciju, dok su nažalost neki imali i preko 50 poziva. Svjesni smo i apelujemo na sve građane da imaju razumijevanje. To što su oni prijavili prvi dan, u prvi sat vremena, ne znači da će biti vakcinisani. Mi moramo pratiti plan vakcinacije. U sklopu plana vakcinacije imamo nekoliko podgrupa koje moramo završiti. To su lica starija od 75 godina, zatim lica starija od 65 godina sa hroničnim oboljenjima i lica mlađa od 65 godina sa hroničnim oboljenjima. Nakon te aktivnosti koje provedemo, morat ćemo ići u naredne podfaze, a to su jeste službe koje su od vitalnog značaja za ovu lokalnu zajednicu, a to su prije svega pripadnici policije Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, koji od početka same ove pandemije usko i maksimalno rade da u saradnji sa odjeljenjem radimo na prevenciji provedbi svih mjera i odluka kriznog štaba. Tako da mi smo se u sklopu prve faze vakcinacije realizovali, smo zdravstvene radnike vakcinisali u sklopu doma zdravlja radi lakše organizacije, a masovnu imunizaciju prema građanima, oni koji se prijave na vakcinaciju, zatim operator će u saradnji sa podeljenjem za javno zdravstvo izvršiti selekciju tih lica po planu vakcinacije, sačinit se spisak, odreće se datum i ti korisnici, odnosno zainteresovana lica, bit će kontaktirana i dobijat će termin da se vakcinišu u omladinskom centru.
Također apelujem na građane da ne idu u omladinski centar, da se ne prijavljuju, da ne stvaraju neophodne gužve, jer moramo biti svjesni da je pandemija sada, da moramo prije svega poštovati distancu. Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge zajedno sa javnom zdravstvenom ustanovom učinit će sve da ispoštuje preporuke Svjetske zdravstvene organizacije kada je riječ o prostoru, kadru, ali i vremenu vezano samu implikaciju vakcina. Kada govorimo o broju vakcina, lokalna zajednica Brčko distrikt se krajem prošle godine odredio da kroz COVAX mehanizam nabavi neophodnih i koliko smo mogli da omogućimo 20% od stanovništva, odnosno mi smo tada nabavili 32.000 doza vakcina, što bi odgovaralo nekih 20% za stanovništvo, odnosno 16.000 stanovnika. S tim u vezi mi smo također i donijeli odluku da pokrenemo i direktnu nabavku vakcina, koja se tiče i direktni razgovor sa veleprometnicima i direktno sa proizvođačima. Tu imamo nekih malih pomaka, ali jako teško iz razloga što Brčko distrikt u Bosni i Hercegovini je potrebno 50.000 doza da bi završilo kompletnu imunizaciju zbirno sa brojem od COVAX-a. S tim da bitno istaknuti da COVAX će nama sukcesivno isporučivati. Mi moramo tu voditi računa da rok isporuke, broj vakcina, mora odgovarati da ne bi doveli se u situaciju da imamo preveliki broj vakcina, kratak rok trajanja sam istih, a da nećemo moći to sve implicirati. Znači, to je jako težak, jako odgovoran posao. Također, mi smo kao država Bosne i Hercegovina evo, suočeni sa jako teškim načinom nabavke vakcina, dobili nešto i dio donacija, velikim angažmanom vlade. Dobili smo od Republike Turske preko 3% od ukupne donacije koja je došla prema Bosni i Hercegovini. Zatim imamo najavljenu donaciju iz Republike Kine, Malezije i drugih zemalja. Nažalost, te vakcine još uvijek nisu došle na područje Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Odjeljenje za zdravstvo je učinilo sve da ima svu neophodnu opremu za prijem svih vrsta vakcina i svih količina koliko je ovoj lokalnoj zajednici potrebno. Čak i Svjetska zdravstvena organizacija je prepoznala u nama kvalitetnog partnera koji je učinio sve napore da izvrši nabavku opreme. Naravno, mi to ne bi kao odjeljenje mogli raditi da nemamo bezrezervnu podršku vlade kao i Skupštine Brčkog distrikta, tako da vjerujem da će to u narednom periodu i biti. Paralelno s ovim aktivnostima odjeljenje se suočava i sa niz nekih drugih poteškoća, kao što su prevelik broj lica koji se testira. Svjesno u okruženju da mjesta u bližem našem okruženju ne testira. Mi smo se ipak odlučili da bilo koja osoba da ima bilo koji simptom se testira i na taj način preveniramo da određujemo klastere da se ova pandemija čim prije na području Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i svijeta zaustavi. Bez obzira na samu pandemiju, bez obzira na plan vakcinacije koji je jako zahtjevan, jer mi smo obuhvatili preko 50.000 stanovnika da žele neophodno vakcinisati da bi to uspjeli. Mi trenutno u Brčkom imamo broj vakcina koji je došao 1170 vakcina iz COVAX mehanizam, AstraZeneca imamo 700 doza, kineski imamo 1000. Dovoljno da u ovom trenutku možemo imati kontinuitet. Naravna vakcina, kontingent koji očekujemo kroz COVAX je 22. april, tako da ovaj broj koji imamo je sasvim dovoljno da možemo sa tim datum realizovati i nastaviti dalje sa dolaskom novih doza za građane Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. U ovome trenutku odjeljenje svakako nastavlja i sa radom i onih drugih stvari koje su neophodne za što kvalitetnije funkcionisanje kako odjeljenja, tako i javne zdravstvene ustanove. Mi smo raspisali tender i bilo je otvaranje ponuda za izgradnju objekta za potrebe zdravstva na području Brčkog distrikta. Vjerujemo da će se taj proces u narednih nekoliko dana završiti. Započeti su radovi na izgradnji dijagnostičkog centra gdje ćemo smjestiti magnetnu rezonancu. Pokrenuli smo izradu idejnog projekta i glavnog projekta, naravno u saradnji sa Zavodom za izgradnju naše lokalne zajednice za rekonstrukciju odjeljenja hirurgije i pedijatrije. S tim da moram istaknuti da mi već u budžetu imamo neophodna sredstva po pitanju rekonstrukcije odjeljenja hirurgije. Bez obzira na sve to, mi smo se također inicirali da kroz prostorno-plansku dokumentaciju iskažemo potrebu prema nadležnom odjeljenju, da nam je neophodno
nove parcele za proširenje zdravstva, također kruga bolnice da se proširi, da se završi implementacija parkinga koji rade u saradnji sa javnim preduzećem Putevi Brčko, da se izvrši eksproprijacija objekta stambenog koji se nalazi u samom krugu bolnice kako bi se tu pravio urgentni ili proširenje kapaciteta službe hitne medicinske pomoći. Također imamo nedostatak prostora zbog smještaja javnog zdravstva jer svjesni smo da sad moramo širiti kapacitet kako kadrovski, tako i prostorno, da ćemo tu praviti jedan novi objekat, tako da puno aktivnosti u odjeljenju kada govorimo o zdravstvu imamo. Vidite, kada govorimo o dolasku novog kontingenta, mi govorimo o drugom kvartalu. To su vakcine koje je država Bosna i Hercegovina kupila kroz COVAX mehanizam i mi već prvu tranšu ili doze očekujemo kao Brčko distrikt sa 22. aprilom. Sve vakcine koje dolaze kroz COVAX mi dobijamo u onolikoj mjeri koliko smo učestvovali u ukupnom zbiru vakcina, a to je 2,6%, tako da ukoliko građani dobiju ili pročitaju informaciju da će 22. doći 107.000 doza nekog od proizvođača Brčko distrikt, a da je riječ o nabavci iz COVAX mehanizam, Brčko distrikt treba da dobije 2,6%. To je jedna aktivnost. Druga aktivnost je, što je već država uradila, jeste da smo u saradnji sa Evropskom unijom obezbijedili novčana sredstva u odnosu 13 miliona. To je druga aktivnost gdje Brčko distriktu također pripadaju određena novčana sredstva za nabavku vakcina koje ćemo nabavljati od država koje su nabavile već vakcine, ali su im u ovom trenutku, tako reći, viška ili im u ovom trenutku ne trebaju. S tim u vezi, taj procenat koji će ići prema Brčko distriktu, za sada mi ne znamo koji je. Ima naznaka da će to biti neki procenat. Mi imamo podatak koji smo mi tražili od vijeća ministara. Za sada odluka je na vijeću ministara i tu ćemo imati potpunu informaciju. Treća aktivnost koja se tiče je svakako direktne nabavke koje je i Brčko distrikt pokrenuo kao Republika Srpska, kao i Federacija, kao i da imamo četvrtu aktivnost kada je riječ o vakcinaciji, jeste to je broj vakcina koje smo dobijali od zemalja koji su odlučili da pomognu Bosnu i Hercegovini. Podsjetit ću da zalaganjem člana predsjedništva kao i mnogih drugih političkih subjekata Bosna i Hercegovina dobila od Republike Turske 30.000, od Narodne Republike Kine 50.000, od Malezije 50.000, s tim da ova prve vakcine su došle u Bosnu i Hercegovinu, ove ostale se očekuje. Također imamo najavu da će doći 4.800 vakcina od Slovenije i niz nekih drugih država za pomoć Bosni i Hercegovini. Vidite, kada je riječ konkretno o našim aktivnostima i prijateljima koji su prijatelji Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, moram istaknuti sljedeću činjenicu. Nakon posjete delegacije Bosne i Hercegovine u Republiku Tursku, kada je saopštena informacija da ćemo dio vakcina dobiti od Republike Turske, tada su prijatelji Bosne i Hercegovine, Brčko distrikta i ambasador se aktivno uključio u direktni kontakt sa Odjeljenjem za zdravstvo da čim prije završimo papirologiju po pitanju davanja saglasnosti za uvoz isti. S tim u vezi mi kada smo dobili zvančan zahtjev od Ministarstva civilnih poslova kao i oba entiteta zdravstva koji se daje saglasnost za uvoz lijeka, u ovom slučaju vakcina, naše odjeljenje odreagovalo za manje od pola sata i pokazalo spremnost i donijelo rješenje za uvoz istih. S tim u vezi Brčko distriktu je trebalo da pripadne daleko manji procenat od 0,5% na 30.000, na kraju mi smo dobili preko 3%. Kada govorimo o sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, u sklopu kojeg je tako reći bolnica specijalističko-konstitutivne ordinacije kao i odjeljenja, mi smo se opredijelili da moramo proširiti prostorne kapacitete bolnice Brčko za smještaj magnetne rezonance. I to je objekat novi koji se uslovno rečeno proširuje sama zgrada bolnice za određenu površinu koja je neophodna da se smjesti taj dijagnostički aparat. To znači da se širi sam objekat bolnice. Da je dovoljen, nije. Da imamo plan kako ćemo, šta ćemo dalje raditi, imamo i to ćemo ga vrlo brzo i prezentovati kako članovima vlade, tako u skupštini kao i javnosti. Druga aktivnost koja se već nekoliko godina povlači po raznoraznim stolovima, laticama itd.
Mi smo se opredijelili da raspišemo tender vezano za zgradu i za doma zdravlja. To je neophodno da bi se trenutni kapaciteti doma zdravlja rasteretili, jer smo svjesni da zgrada doma zdravlja koja je, čini mi se, izgrađena 1970. neke godine, tada bio jedan veli lepan objekat, prostran, odgovarao je svim potrebama tadašnjeg zdravstva, međutim, on je sada isuviše malen i potrebna je zgrada. I s tim u vezi prethodne strukture vlasti odredile i odredile novac za proširenje te zgrade. Mi smo nedavno, prije dan ili dva, imali otvaranje tih ponuda. Dalje ide ocjena ponuda, e-aukcija i vjerujemo da ćemo imati izbor najpovoljnijeg ponuđača koji ćemo moći uvesti u posao i da se završi taj objekat. Tako da odjeljenje tu svakako ima u planu da se širi prostorni kapacitet i kako bi se pružala usluga zdravstvenim radnicima što bolja. Treba li vas posjećati sve nas da, na primjer, imunizaciju građana ću morati raditi u omladinskom centru, a nećemo imati prostor da radimo u sklopu zdravstvenih ustanova iz razloga jer su te naše prostore već skučeni, mali, neadekvatni da bi se imunizacija provela. Vjerujem da ćemo u narednom što kraćem vremenskom periodu tu aktivnost što uspješnije završiti. Vidite, moramo konstatovati da sam i ja nisam zadovoljan samim tim da moja lokalna zajednica još uvijek nije ništa uradila po pitanju informatizacije. Bilo je tu niz pokušaja, ali nijedan od tih pokušaja nije dao rezultat. Ono što se svakako radilo u zadnjih nekoliko mjeseci jeste da smo zajedno u saradnji sa fondom pokrenuli dvije aktivnosti. Prva je elektronska zdravstvena kartica i vjerujem da će Fond zdravstvenog osiguranja u narednom periodu tu priču što pozitivnije prezentovati javnosti. Ja je možda znam, ali javnost ne zna. Druga aktivnost je e-recept gdje će se uvezati sa čitačima od poručnog doktora i samih apoteka. Odjeljenje za zdravstvo ima na raspolaganju nešto dio novčanih sredstava za informatizaciju. Nažalost, mi smo imali jedan postupak koji još uvijek nije okončan, ali jako teško ide sa žalbama. I imamo načelno cilj šta ako padne, da znamo šta ćemo raditi i znamo šta ćemo raditi ukoliko prođe. Tako da moramo prepustiti trenutno vremenu da vidimo u kojem će pravcu se dešavati taj jako bitan proces za kontrolu i ubrzanje radnih procesa, a sve s ciljem što zadovoljnijeg pacijenta. I to će u suštini spriječiti malverzacije koje se, nažalost, dešavaju? Svakako. Informatizacija pruža niz stvari. Mi u odjeljenju tu svakako se zalažemo, evo, čak i kroz vakcinaciju, da imamo online forme, da se vode baze na taj način, da se zna ko kad se prijavio, šta je tražio, šta je rekao, da se razgovori snimaju, da će te stvari biti implementirane u sklopu javnog zdravstva, da ćemo imati jako bitnu kategoriju kroz socijalna davanja, da je kroz budžet, zahvaljujući Skupštini, omogućeno su sredstva odjeljenju da nabavimo jedno softversko rješenje koje će te stvari i takako prepoznavati. Vidite, mi u odjeljenju imamo nekoliko tu ideja. Moramo se na nekav način neke stvari samo posložiti. Odjeljenje je predložilo program rada koji sam ja kao nasljednik naslijedio. Vlada ga je usvojila, nismo imali vremena da ga revidiramo. Ne znači to da možda nećemo u narednom periodu tražiti da se revidira program rada Vlade kroz sam rad odjeljenja, jer mi u odjeljenju imamo nekoliko zamjerki, pa možda čak i neke budžetske implikacije kroz rebalans da određena dio novčana sredstva sa jednog koda prebacimo na drugi, a što bolje organizacije trošenja novca. Imamo niz nekih stvari koje možemo raditi, naravno. Pandemija, ne opravdavamo da je za sve kriva pandemija. Bilo je vremena kad nije bilo pandemije, pa nije bilo funkcionalno, ali ima spremnosti komplet struktura izvršne vlasti da ovaj proces, kada je riječ o zdravstvu, čim prije vrati na kolosijek onaj koji bi trebao da bude, a to jeste da Brčko distrikt Bosne i Hercegovine bude prepoznatljiv kao davalac usluga, kao što je to bio nekada u nekom prijašnjem vremenu, da je Brčko bilo prepoznatljivo po imenima, po medicinskim procedurama i niz drugim stvarima.